Draga braćo i snagu, najveća želja i ideja vjerničkih duša, vjerničkih ljudi, jeste da zasluže poslaniku novu nagodnost. Jer je poslanik jedne prilike rekao, poželio sam da vidim svoju braću, poželio sam da vidim svoje ahbabe, a mi smo ti ahbabi, mi smo ta njegova braća, poslanik žudi za nama. Poslanik žudi za susretom sa nama. Danas smo dostojni te njegove braće, tih njegovih ahbaba. Neka svako od nas sebe preispita. Mnogi muslimani, mnogi vjerničke duše, mnogi adepti, mnogi pobožnjaci, braćo draga, dati, samo kasta koja posjeduju, samo da mogu imati na trenutak da vide lik pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato nevjernici, ne mogu da shvate tu ljubav, koliko ona jaka, dok ona doseže. Poslanik se vodi kad se vodi srži svojih kostiju. Poslanik kad se vodi, on se vodi s dubine umnitske duše. Naša želja jeste da budemo sitna kap kiše blagoslova i upute koja se spustila na zemlju, dolazi u pejgamber Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A sultan vjerničkih duša je rekao, moj umet je poput kiše, ne zna se da li je bolji njen početak ili njen kraj. Mi nismo ashabi, ali smo njegovi ahbabi, mi smo njegova braća. Nas je poslanik poželio biti. Pa imamo osjećaj ponosa zbog toga što nas poslanik spominje u ovom pisu. Mohamed sallallahu alejhi ve sellem, braća, dakle, je posljednji Božji glasonoša. I njegov dolazak sa mohane poslanstva najavili su svi vjerovjesnici. 124.000 vjerovjesnika je tapalo kuru po kojem je njegov mubarek stopalo vodalo. I onda mi je utabao taj put kroz koji treba da dakle, prođemo tim putem kroz dunjalu i da dođemo prečico do božanskog zadovoljstva. Vrijeme prolazi nekako se sve mijenja i sve gubi svoj sjaj. Sve gubi na svoju vrijednost, na svoju aktivnost, tako vrijeme prolazi. Jedino sjećanje na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem vrijedi, ono je uvijek svježe. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, eto vidite, ljubav prema poslaniku, ljubav prema Allahu vas je dovela ovdje. Sve nas skupa je dovela u obučanju, da padne Allahu na sebe. I ta atraktivnost, nakon 1400 godina, onda ne prijedi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i dalje atraktivan, dalje je svjež, poput zrna sjemena koje svakog dana otvara svoje nove pohodnje. Jer ispred njegove rakve bio istinski iskusni učitelj Allah Đelešanu među Ađa Đelalu. Zbog toga, ta njegova atraktivnost ne prijedi. On je svjež u našim osjećanjima, u našim mislima, u našim emocijama i zbog toga ga enormno svi putiće voli. Pa ko je bio na Hadžetku, mogu je primijetiti kako ljudi hrle iz istoka i sa zapada. U prenesenom smislu, sa tercijama u rukama, zahvate tog nura, te svjetlosti koja se sunet zove. Jedan čovjek, jedan Allahov rob, je rekao kada je god ode u grad Allahov poslanika u Medinu, uvijek me opusne njegov miris. Imam osjećaj kao da ću nekoliko narednih trenutaka, nekoliko narednih koraka da sretnem to najvelije Allahovo biće. Imam osjećaj kao da ću nekoliko narednih koraka, narednih trenutaka da čujem njegov govor gdje kaže Ehlen besehlen, o brate moj. Toliko je on svjež, toliko on atraktivan u našim osjećanjima, u našim emocijama, u našim mislima. I sve lijepe osobine, bilo privatno ili u jednom životu pripadaju njemu. I zato svaki čovjek u njegovom životu i studentu može pronaći najveće prijede za sliđenje. Na često imam učaj reći, poredniti njegov sunet, njegov život, sve tim bukjetom sastavili od najljepših ruža i po vidicu, i po izgledu, i po boji. I svaki gledalac se lepotom, za smislom, može sebi naći tu jednu ružu koja će ga istinski usrećiti, koja će usrećiti njegovu porodicu. Jer poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znao kako usrećiti čovjeka, znao je sa ljudskim dušama, znao je kako svako srce da odključa, pa ćete vidjeti kroz hudbu kako je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa svojim postupcima osvajao srce ljudi. Bilo je bezbroj ashaba koji su ga pratili poput njegove sjene, stalno su bili uz njega. Jedan od njih je bio Enes ibn Malik, dječak. Vidite, kada je došao, on je poslanik, on se vlava, nije istan u Medinu. Svi su mu nešto darovali, svi su mu nešto
pridnaku uruče. Pazite, jedino jedna majka, nije imala materijalnih vrijednosti, ništa da udjeli, pa je rekla, o Božji poslaniče, nema sina. Pa eto, tebi ga poklanjam, da tebi bude memari, da tebe služi, da tebi hizne čini. I pazite, jedne si primari, taj dječačić, od 10 godina gleda u svjetlost, u lice te kamensko. I 10 godina uči kako da se ponaša od najbolje društvene svijeta. Vidite, ne može proći dan, a da ne pregovorite s ovoj vlastnom djetetu. Zašto si to uradio? Niste ga to uradio? Jesi li uradio domaći zadatak? Jesi li pravi kod tebe kako dalje? A kaže, ne si mi 10 godina sam proveo u kući Božje poslanika, zajedno sa njim. Poput njegove cijene je bio, nikad mi nije prigovorio zašto si ovo uradio i zašto nisi ovo uradio. Takav je bio prije kamer. I zbog toga su ga slavili, dobro boljeli, zbog toga su život usmjeravali. Zarad ljubavi prema prekamer Boga koji se nalavao da ima srna. I majka jedna su ima dolazi kod poslanika i kaže, Boži poslaniče, jedna si je izmefio 10 punih godina, pa te molim, očesti ga sve jednom prije pod dobu. Pa je rekao, kaže, poslani, uputi Allah na dobu, sjeti će sad, ne podi ga nekoj pati. Kaže, Allahu, podari mu bereketa u životu. Allahu, podari mu bereketu i metu. Allahu, podari mu bereketu potomstvu. I pazite, ovo je mučiza, posle nikom kako da se dola nije srna i sada dola ostvarila. Jedan si klimanik je čovjek koji je živio preko 100 godina. Preko 110 godina je živio nakon svaki Božji poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bio je jedan od najmoćnijih, najbogatijih ashaba. I na kraju 100 svojih direktnih potomaka je poslao. Kada je bio samrti, kada je njegova prvita duša osjetila da treba napustiti njegovo tijelo, upitali su ga, Enese, koja ti je najveća želja? Obzirom da si tako sadržajan, tako veličanstven, tako lijep živio život uz Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Pazite što kaže Enes. Vrlo jednostavno. Bofe kaže na sudnjem danu da vidi pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se sretnem sa njim. I da njemu kaže, Enesiću moj, dolazi ovamo, dolazi i vidi da te zagrbi. Išće je rodio, nego oca svoju, svoga i majku svoju. Takav je bio Enesiti mali, takav je bio pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo, ako se ništa u nama, u našoj doktrini ne promijeni za vrijeme ove džume, da samo malo podreda ovu mubarek dan, onaj osjećaj za la ila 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 Muhammed od Resulullah, mi smo osjetili bereket ovoga dana, bereket džume, bereket pejgamber. La ila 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 je nešto najvrednije što nosim u svojim prsima. Poslanik je rekao, la ila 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 je vrednije od nebesa, od zemlje i od ovog, sve je tako što je na zemlji i na nebesima. Dakle, mi smo, trebamo imati taj osjećaj ponosa, da smo milijarderi, da imamo nešto najvrednije što čovjek može da posjeduje, a mi imamo lade lade lola, lade lade lola, u našim prsima, u našim doktrinama, u našim glavama. Trebamo biti ponosni, trebamo biti ponosni što smo muslimani. Imati taj osjećaj i kod sebe izgrađivati taj osjećaj u svoj potomaka, u svoje djece. Pričati o našim junacima, našim velikanima, iz istorije, pričati im o velikanima kroz povijest, pričati im o stavu, o poslanikima, kako su bili hrabri, veliki ljudi, jer nam ne daju o tome da piše u žbenici. Sa druge strane, ja ne znam sad za primjer. Ja sam rekao da je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na samom početku imao taj slatki ključ koji se zove hil, koji se zove blago, ostavljeni sa tim ključem, koji će drago zapravo srca mnogih ljudi kako bi zavladao njima. Zavladao je srcima stava, zavladao je srcima mnogih muslimana kroz povijest, zavladao je našim srcima jer ga volimo cijelo dušo, volimo i žudimo za pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Njegovom se šefatu nadamo, za nekom na ovom svijetu čeznemo. Također, na budućem svijetu čeznemo za kese, rijekom, dženeckom. I pazite, Omer radijallahu anhu, Hulefaj Rašidi, kasnije će postati pravedni halifa. Oni su uvijek tražili dozvolu od pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Omer radijallahu anhu imao je želju da bude umro. Posebno je zavladao pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa srcem Omera. I kaže, Boži poslaniče, umio sam da bude umro, pa tražim
Koji dozvolu, koje dopuštenje. Pazite što rekao poslanik. Znate kad je ovdje, nego ćemo reći jednu rečenicu koja će emotivno prohraniti dok je živ. Ja. O Omere, nemoj nas zaboraviti u svojim dobama. O Omere, nemoj nas zaboraviti u svojim dobama. Prezentit će poslanik. Pa će se ovdje, pa će pričati o nekim stvarima, o najvećim događajima provedenim sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pa će se i Omer prisjetiti ovog događaja i reći će tako mi je Allaha da mi je poslanik dao svog nas ovoga svijeta, ne bi me toliko obradovao kao što bi obradovao s ovom rečenicom. Ta rečenica će emotivno uspoživati do kraja života. I biti mi postoj da se bori na Allahom Bogu. Takav je bio Benjamin. Znao je sa njim srcem. Također, što je jako zanimljiv, tako sam za primjer, radi se o šejhu Muhammedu Hasan iz Egipta. Došla mu jedna djevojka od 16 godina. Rekla da ima potrebu da priča sa šejhom. I on je primio. Kaže šejh Tendija, ja već nekoliko puta sanjam da je kamera Muhammed da se ne lava nekim sanjam. Kaže, koliko ti je godina? 16. Ne mi reci, kaže, ja sam se tako osjećao nekako postravljeni, postiženi. Jer ja, ljudi koji ljudima pričam, ovdje ne nikad posle nikad nisam sanjao. Kaže, čeri draga, koliko dovesti se do vada, koji kad ne kamer Muhammed da se ne lava, nije sam. Šejh Muhammed kaže, oko 10.000. Kaže on, 10.000 salavata dnevno, a 16 godina, a kaže, zar nije služila sanjati kamer Muhammed da se ne lava, nije sam. Zar nije zaslužila? Onaj ko me vidi u snu, to ste me vidio, kaže, poslani, da se šejh ne može pretvoriti u ovoj meni, ne može se ne prikazati u ovoj meni. I šejh vam jako pisat na primjer, a tiče se, eto, naše bliže istorije. Čovjek koji je bio više oficir njemačkih vojnih snaga, došao je do jednog muslimana i htio ga isprovocirati. Rekao mu je, ja sam, kaže, bolji i vrijedniji od tog poslanika. Otkud, kaže, ti znaš ko je poslanik moj i šta on zapravo radi, šta je radio, šta je značio meni i umet. Kaže, pa vi ste muslimani i vjerujete Muhammed Alisa. Kaže, vjerujem da je Muhammed Boži rob, Boži poslanik i vjerujem da je Allah Dželešanu i Dželešanu Dželešanu poslao njega. Predi se poruku, Kur'ansku, svim ljudima. Kaže, otkud znaš? I tako tvrdiš, zbog čega? Dakle, tako uvjereno tvrdili si bolje da je Kabir Muhammed Alisa. Kaže, ja mogu samo za 10 minuta 10.000 vojnika da postrojim. Dobro. Kaže, koliko ti treba 2 miliona ljudi da postrojiš? Pa kaže, ako 100 ljudi koje sam ja obožavao, treba mi negdje oko 2 sata. Dobro. A kaže, koliko ti treba ljudi, koliko treba vremena da postrojiš 2 miliona ljudi koji dolaze iz različitih krajeva svijeta. Dolaze od sutru. Različitim jezicima govore. Različite koje kože. Različiti godišnji dob. To je nemoguće. Kaže, pogledaj ovaj skup. Ovaj skup broje 2 miliona ljudi. Različitih su godišnji dob. Različite boje kože. Iz različitih krajeva svijeta dolaze. Od svukuda različitim jezicima govore. Ovo je Kaaba. A radi se o dijalogu koji se zapravo dešava kad se obavlja o hadž. I ovaj hadis smo pustili direktan prijenos namaza iz Harama Kabe. I kaže, ovo je, kaže, Allahova kuća. Ovo je moja kipa. Ovo je Kaaba. A ovo je ostavština te kamera Muhammeda sa Allah nije sad koga ti pokušavaš da se vidi. 2 miliona ljudi usapilo se samo kad je imam rekao Allahu Ekber za manje 2 minuta. Bez tumaka ljudi kuće. Pogledaj kako oni idu na ruku, kako oni padaju na sežu. Poslanik je moj umro, ali je ostala vjera koju je on ostavio nam muslimanima. Ostao je rejer koji je on uspostavio. Pa kaže, neka je zadavati se na pej kamera milosti, na Muhammeda sa nalavno neka se na. Draga braćo, nama se izgleda valja sresti sa pej kamera Muhammeda sa nalavno neka se na. Valja nam te poslušati, nadavno se njegovim riječima i njegovim djelom, kako bi nam odbio poslušaj u našem životu, živjeli naša srca, kako bi duhovno napredovali, kako bi duhovno dodali. Nahranimo se zato sa različite sofre njegove duhovnosti, nastojimo da se približimo što više istinu
istog gospodara, lavu da što može daš lavu, postoji imamo rakijetu, čiji će kuver, kaži da sad na nas, da se izdignemo i da se iščupamo iz tih dunjalučkih kanđi i da se uzdignemo u duhovne i svih prepinjenosti i bogobojažnosti. I da od svih puteva koje nam se nude i koje se serviraju, izaberemo onaj pravi, onaj sunnetski, onaj pejkambirski, Muhammed se dodava i sebe, i da na taj način se uzdignemo iz ovog labirinta beznačnog zasićenja osjećkog i uzdignemo se u duhovne, halikovske lepote spiraje. Molim Allah da želimo da naopusti naše grije, da sve oko džemat skupa sastavi džemat. Amin.